Rekonstrukcija ulice Knjaza Miloša odvijaće se u dve faze. Nov sloj asfalta bit će postavljen od Slavonske ulice do Golemog mosta, dok će od semafora do Slavonske biti popravljeni prekopi, ulegnuća i bit će podignute šahte. Radove ćemo izvesti iz programa redovnog letnjeg održavanja. Radove izvodi firma Drumovi A i D. Ova ulica je stavljena u plan za jun mjesec, pošto tako radimo, dakle, na mjesečnom nivou te planovi. Očekujemo, u zavisnosti od organizacije rada samog izvođača, da vjerovatno toko sljedeće nedelje krenu radove, ali kažem u toku juna mjeseca da krenu i da budu završeni. U tom periodu bit će vjerovatno nekoliko dana obustavljen saobraćaj, naročito kada se radi ovaj tamo drugi deo ulice, ali to je jednostavna neminovnost, tako da imamo alternative, naravno i most Gazela i most na drugom ringu, tako da će tih nekoliko dana biti malo veća gužva, ali nakon toga ćemo dobiti, kao što sam rekao, jednu modernu i funkcionalnu saobraćajnicu. Vrednost ovih radova je negde oko 3,7 miliona dinara. Paralelno sa ovim radovima biće rekonstruisana i Njegoševa ulica u dužini od 100 metara. U budžetu su predviđene i sredstva za vađenje cisterni i solitera, posle čega će uslediti uređenje parking prostora u naselju Češalj. Projekat uređenja samog prostora je uređen. Taj projekat je na javnoj nabavci dobila neka firma iz Niša. Očekujemo da oni tu narednih mjesec do dva najviše urade taj projekat i da se onda raspiše nabavka za izbor izvođača i da do kraja građevinske sezone po planu i taj parking prostor zajedno sa vađenjem cisterni bude realizovan. U toku su radovi u ulici Predraga Boškovića i Meše Selimovića, a uređuje se i parking u ulici Save Kovačevića. Iz programa redovnog održavanja do sada je finansirano krpljenje udarnih rupa ka Zavojskom jezeru. Biće nastavljeno sa krpljenjem udarnih rupa na ulicama u Pazaru i Tijabari, kaže Svilarov. Sutra počinje rekonstrukcija glavne ulice u selu Izvor. Radit će se od skretanja sa kružnog puta nekih 400 do 500 metara prema centru sela. Zajedno sa asfaltiranjem bit će urađena i nova kišna kanalizacija koja će rešiti sad odvodnjavanje atmosferskih voda koje su bile problematične ovde baš na samom ulazu u selo. Tokom leta, što se tiče sela, radit će se deo putnog pravca prema selu Rudinje, zatim u selu Petrovac takođe neki sokaci ulice, u selu Gnjilan takođe, selo Gradašnica jedan sokak, tako da imamo dosta planova vezano i za sela. U toku su tri javne nabavke za izvođače radova koje je raspisala gradska uprava. Reč je o javnim nabavkama za sanaciju tri klizišta na putu Temska Topli Do, za drugu fazu izgradnje otvorenog bazena i uređenje trga pirotskih ratnika, koje će početi na jesen.